Zajednička sjednica Vijeća ministara i Vlade Srbije, koja će biti upriličena u srijedu u Sarajevu, imaće izuzetno veliki značaj i poslaće dobru poruku Evropskoj uniji, istakao je predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić. Glavni fokus, kaže, bit će put dvije države prema Evropskoj uniji. Biće potpisana i 4 sporazuma o saradnji, a među kojima i protokol o traženju nestalih osoba. Zajednička sjednica vlada Srbije i Bosne i Hercegovine je značajna u institucionalnom smislu, jer se radi o dvije susjedne države koje imaju brojna otvorena pitanja, istakao je Denis Zvizdić. Obje države su opredjeljene za evropski put, a jedna drugoj su najznačajniji vanjsko-trgovinski partneri. U tom smislu bit će govora i o zajedničkom nastupu na trećim tržištima. Ovom zajedničkom sjednicom jasno ćemo pokazati da smo spremni na razgovore, na dijalog, na dogovore, na usaglašavanje naših stavova, na zajedničke kompromise koji će pomoći ekonomskom, društvenom, političkom razvoju i Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Stabilnost je osnov ekonomskog, političkog i socijalnog razvoja regije, pa će u tom smislu ova sjednica biti prava poruka za domaće, a pogotovo strane investitore, poručuje Zvizdić. Pažnja će biti posvećena i razvoju transportne mreže između Bosne i Hercegovine i Srbije. Tu fokus stavljamo buduću izgradnju željezničke pruge na relaciji Beograd-Sarajevo, jednog transportnog cestovnog pravca na relaciji Novi Sad-Šabac, granica Bosne i Hercegovine i trasa kroz Bosnu i Hercegovinu, i u oblasti energetskog sektora, to je tretman rijeke Drine, 110 kilovatni kabel između Bratunca i Ljubovije. Najavio je kako će na zajedničkoj sjednici biti potpisana 4 protokola, a tražit će se model isplate naknade za poplavljena područja za 4 općine na strani Bosne i Hercegovine. Protokol o traženju nestalih lica, protokol o zaštiti i očuvanju mosta Mehmed Paše Sokolovića u Višegradu, protokol o saradnji oblasti okoliša i održivog razvoja i protokol o saradnji u oblasti telekomunikacija. Ovakve sjednice, navodi Zvizdić, trebaju postati praksa. Najavio je da su u planu slične sjednice sa vladom Crne Gore, a poslije izbora i sa vladom Republike Hrvatske.